Dobrodošli u Polikliniku Solar Medical Center i Two World Supplement Store. Dva svijeta spoje evropske i južnoameričke medicine. Naša prednost je saradnja između srpskih i čilenskih doktora. Naš sistem balansirane ishrane Solar 511 najefikasnije reguliše metabolizam kod dece i odraslih. Naša Body Galaxy Vaga je najprecizniji analizator strukture tijela u svijetu, prvi u Evropi. U Solar Medical Centru imamo najsavremeniji 4D ultrazvuk, pedijatriju, neinvazivnu hirurgiju radiotalasnim nožem, brzu laboratorijsku dijagnostiku. Sve u cilju efikasne prevencije i zdravog i dugovečnog života. Porque la salud lo es todo. Čekamo vas.